pokajanja čovjeka koji je ubio stotinu duša. Prenosi se od Ebu Seida El Hudrija da je rekao Kazivat ću vam samo ono što sam čuo od Allahovog poslanika salallahu ve veselam, što sam čuo svojim ušima i što sam svojim srcem pojmio. Čuo sam da je neki čovjek ubio 99 duša i odluči da se pokaje. Raspitivao se za najznanijeg čovjeka na zemlji kada mu kazaše za jednog odemu i reče Ubio sam 99 duša, imam li mogućnost da se pokajem? Ovaj mu uzvrati. Pitaš za pokajanje nakon što si ubio 99 duša. Čuvši ovakav odgovor, ubica izvuče mač, ubi učenjaka i tako namiri na stotinu duša. Zatim ponovno poče tragati za najučevnijeg čovjeka na zemlji kada mu kazaše za jednog, ode mu i reče, Ubio sam stotinu duša, imam li mogućnost da se pokajem? Ovaj mu uzrati. A ko ti tu mogućnost može uskratiti? Napusti svoj pokvareni grad i otiđi u čistu sredinu, u taj i taj grad i tamo Allahu Đalšanhu i Badatu čini. Ovaj se zaputi u taj grad, ali usput ga zadesi smrt Meleki Rahmeta i Meleki Azaba očeši se prepirati oko njega. Iblis povika, ja sam u najpreči, on mi se nikad nije suprotstavio. Meleki Rahmeta povikaše, ali on se pokajao. Hemam pripovijeda, pričao je mi je Humeid et Tavil a njemu Bekr ibn Abdullah el Muzeni od Refija da je rekao i Allah Đalešanuhu posla Meleka koji presudi među njima. Pogledajte kojim gradu je bliži i njemu ga pripišite. Kad tade prenosi od Hasana da je rekao, kada ubica pokajnik svati da je došao smrtni čas, sažali se na sebe, a Allah Đelešanohu približi mu grad i udalji ga od pokvarenog grada. I tako ga pripisaše dobrom i od grijeha čistom gradu.